Odbor Narodne skupštine za praćenje stanja u oblasti penzijskog i invalidskog osiguranja traži da se vlada u roku od mjesec dana izjasni o vanrednom povećanju penzija od 3 do 5% i tako ispoštuje zaključak parlamenta. Penzioneri neće odustati od ovog zahtjeva, kaže predsjednik odbora Ilija Stevančević i dodaje da vlada, ako nema drugog načina, sredstva obezbijedi povećanjem stope doprinosa za PIO od 1%. Postoji obećanje da će penzija biti povećana, ali nije precizirano kada, jer to zavisi od priliva sredstava u budžet, kaže Stevančević. Vlada Republike Srpske treba da održi posebnu sjednicu u roku od 30 dana i donese odluku o vanrednom povećanju penzije od 3 do 5%. Zaključak je nakon sjednice odbora. Predsjednik odbora Ilija Stevančević kaže ranije je dobio obećanje da će penzije biti povećane. I predstavnik Narodne skupštine, gospodin Milet Mičić, i svi prisutni koji su bili direktor fonda PIO kažu da ima para i prema tome, s obzirom da ima para, ja evo obavještavam penzionere Republike Srpske, a to mi je rekla je predsjednica vlade i ministar Tegeltija, da će penzije biti povećane 3%, ali vam ne mogu reći datum od kada to. Predsjednik udruženja penzionera Rade Rakulj optužio je Skupštinu da je kroz zakone dijelila posebna i privilegovana prava i da sada nema dovoljno sredstava u budžetu da se bude ispoštovano. Danas je i ministar pokušao da kaže da eto jednokratnu jeku pomoć da daju i tako dalje. To jedna velika većina penzionera smatra poniženje. Nije tačno da para nema. I stav i predsjednika Narodne skupštine i njegovog savjetnika koji je bio na odboru bio je da para ima. Ali u ovom momentu vlada neće da to provede iz razloga što smatra da je to vanredno povećanje penzija, da im to povećava osnov i oni prave sve kalkulacije. Krsmanović kaže da bi posebnoj sjednici vlade o povećanju penzija trebalo da prisustvuju članovi skupštinskog odbora.